Dobrodošli još jednu emisiju regionalnog Robin Hooda, istraživačkog serijala koji okuplja novinare iz 5 zemalja na jedinstvenom zadatku. Otkrivanje sistemskih nepravdi i problema u tranzicionim balkanskim društvima. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju eRobin sa Google Play ili Apple Store i prijavite vaš problem našem timu. Neka se vaša priča čuje. U ovoj epizodi beskućnici u balkanskim državama. Kakav imaju status, koliko društvo olakšava njihov nezavidan položaj, da li ima nade i koliko je nepostojanje krova nad glavom u kombinaciji sa siromaštvom društveni, a koliko individualni problem. U većini zemalja ne postoji registar beskućnika kao ni uređen sistem prenoćišta. Borba protiv beskućništva socijalni prioritet evropskih zemalja. Europski parlament pozvao je Evropsku uniju i njene članice da riješe problem beskućništva do 2030. godine. U saopštenju Evropskog parlamenta navodi se da, iako je stanovanje osnovno ljudsko pravo, svake noći više od 700 ljudi širom Evrope prespava na ulici, što je 70% više nego prije 10 godina. Beskućništvo je dodatno produbljeno usred globalne zdravstvene krize uzrokovane pandemijom. Dio njih ne posjeduje lična dokumenta, ne ostvaruje pravo na zdravstvenu zaštitu i nema izabrane ljekare. Najčešće se radi o osobama srednje i starije životne dobi, koje nemaju porodicu ili su sa njom u lošim odnosima. Imaju problema sa konzumiranjem alkohola i narkotika, a zdravlje im je ozbiljno narušeno. Predrasude i stigma prema ovoj grupaciji su veoma izražene, a upravo odbacivanje od strane okoline spriječava njihovu rehabilitaciju i integraciju u društvu. A gdje je Balkan u svemu tome? Naši sagovornici u glas kažu da uzalud godinama pokušavaju da problem siromaštva, beskućništva učine vidljivim za institucije. Krovni problem koji imaju ljudi bez krova nad glavom najviše treba da brine krovne institucije, a rezultati su ekstremno siromašni. Ljudi nevidljivi za sistem i institucije, prepušteni sebi samima i ljudima dobrog srca, odnosno ljudima koji su spremni da im pomognu. Ovo je slika i prilika za sve beskućnike u Severnoj Makedoniji. Ima li država bilo kakvo rješenje za ovaj problem i zašto ne? Pogledajte u sljedećem prilogu. Дауд Таир бил успешен бизнисмен во 90-тите години. Ова е времето на политичка и економска транзиција на земјата, кога и се основаат првите приватни компании. Таир ја искористил можноста и основал приватна фирма за продавање на електроматеријали, но неговиот живот се смени кога почна да размислува за брз и голем профит. 90-тите години, дека пред 89-та поточно, додов до некои пари, од еден пријател позајмив, така беме добро, имаше, и ми даде $50,000 на времето. Јас отворив фирма која многу успешно работеше све до 92-3 година, кога веќе се влегов во тие матни води, така да кажам, играње на комар. Иначе имав фирма за продавање на електроматеријали. Играњето казино на самиот почеток му донело добра заработувачка. Почел да патува и да игра низ казината Европа, каде бил препознаен како голем бизнисмен. Имал и голем возен парк. Кога јас видов многу пари, има и такви структури кои гледаат како да ти ги земат парите на било кој начин. И мен некој ми се наметна како да играм казино, овна се добива, се губи, али прве на почетокот добива. Значи јас почнав со 500 марки, тогаш беа марки и долари, ги немаше евро. Значи, ќе почнав со 500 марки, 1000 марки, 2000 марки, ама некако добивав и јас од тоа казиното на почетокот добив дури едно $400-500,000 бе во плюс. И викам, зашто јас заработам? Ова ќе играм, значи, успешно е. Меѓутоа не било тоа така. Кога почна веќе еден одреден круг, во едни одредени казина, така и не беше тоа во Македонија, беше надвор во Македонија, во Австрија, во Германија, во Маđarска, во Бугарија. Играв и, али ме познава веќе луѓето. Јас функционирав како еден бизнисмен, значи, така ме почитуван, имав еден возен парк, огромен на коли, десетина коли во мој. Значи имав пари. Големите добивки и загуби за една ноќ станале нормалност во борниот живот на Дауд. Кога сватил во какви матни води влегол, било прелесно да се врати назад. Сум взимал и по 100 и по 200 000 на вечер, меѓутоа сум дал да изгубам и по 300 и по 400 и по 500 000, така да
за многу краток период, за 2 до 3 години, јас изгубив околу 4,5 милиона долари. Влегов во тие ептен матни воти, да не го плаќам порочот, да заработам повеќе пари, затоа што комарот, тоа е еден од најлошите порочи, дури полоши и од ровата и од било што. Набргу после ова, животот му го покажува и другиот екстрем на Даут. Неговиот начин на живот го носи во судир со законот. За време на издржувањето на затворската казна, добива неколку последователни срцеви удари. Кога излегол од затвор, немал никој, не поседувал ништо. Ме почнав на 12,5 години затвор, меѓутоа поради моето добро однесување ме пуштија порано, каде што за моја среќа во затворот и несреќа, како да кажам, добив 1, 2, па 3 удар на срцето и 4 бајпаса. 2004 влегов, 2010 искочив. Кога ще ставате бездомни? После затвор кога идам немам каде, немам ништо. Значи јас излегам нула. Семејството ме напушти, што е најболно за мене. Значи семејството ме напушти. Останав сам. И немав каде да се обратам, талка по улиците долго време, 1 година, 2 години, може талка, до 2013. Сега живеам во една гаража, која беше претходно лимена, али Црв брз ми ја направи да четвора, ми помогнале многу. Не се сите бездомници за на улица поради нивните животни грешки. Голем број од нив се сликане на општество без социјална правда. Бездомништвото е грда слика на секое општество. Колку бројот на бездомни лица е поголем, толку општеството е понеравноправно во распределбата на богатството помеѓу богатите и сиромашните. Република Северна Македонија може да се пофали со огромен број на жители кои ги поседуваат своите домови, над 95%. Но сепак има граѓани кои го немаат чувството на топол дом. Точниот број на луѓе во Северна Македонија чим дом се улиците, напуштените објекти и гаражите не се знае. Исто така имавме иницијатива за изработка на регистар, што го спомнавте, за бездомници, социјално загрозени. Се со цел да на едно место да може да се видат значи оваа бројка, реална бројка што постои, затоа што секој од нас калкулира со некаква бројка, некој вели 300, некој вели 500, ние велиме дека се од 500 до 1000, меѓутоа ајде да видиме колку се навистина. Има во многу поголем број од она што се кажува. Колку според вас има бездомници? Според мене во Македонија па не знам, може да бе претел јас една цифка, толку ги има над 1000, сигурно 1500, сигурно треба да ги има. Овдека фигурираат од 300 до 500, меѓутоа јас сум фризер во Црвениот крст, значи се грижам за нивниот изглед, нели, околу косата, околу лицето. Доаѓаат на неделно ниво околу 150 луѓе. Невладината организација Љубезност од Скопје секоја сабота на 3 локации дели топли оброци за бездомниците. Иницијативата почна 2013 година и тоа од 2-3 семејства кои што едноставно одлучивме да не ја вртиме главата кога ќе поминеме покрај некој што е во паркот или на улица или во влезот и едноставно да дадеме дел од себе да може да им помогнеме. Така почна приказната каде што нели одејќи во маркет да купиме нешто за нас, купувавме секогаш некоја корпа плюс за некого што би можеле да го посетиме на крајот на седмицата. Почнавме со некоја бројка од 70-тина во 2013 година, сега делиме од 270 до 290 оброци. Сепак, Љубезност се обидува да изнајде и потрајни решенија. Велат дека и кај нас треба да се спроведуваат програмите преку кои се обезбедува траен дом за бездомниците. За ова треба државата повеќе да се ангажира. Мислам дека треба конечно да Housing First програмата која што постои во западните земји конечно да биде дел од агендата на нашата држава, затоа што тоа е програма каде што постои систем на вдомување, нели, на бездомниците. Меѓутоа тоа вдомување не е онака како што постои сега со социјалните станови, нели, каде што се дава, се сместува некој некаде и се заборава, значи едноставно не му се дава постојана поддршка во процесот, нели, на негова ресоциализација и реинтеграција. Билјана Дуковска од Националната платформа за борба против сиромаштијата вели дека не се проблем само сегашните бездомници. Според неа, многу млади се потенцијални бездомници заради нивниот сексуален идентитет или пак начин на живот. Во делот на младите идентификувавме дека најчесто тоа се млади во кои семејството
ги брка. Значи, доколку не ја прифати нивната сексуална ориентација, нивниот родов идентитет, доколку се корисници на дроги или се занимаваат со активности за кои што семејството проценува дека е несоодветно. И тука првата нишка за станување бездомник е да семејството ви рече да го напуштите семејниот дом. Северна Македонија има повеќе станови отколку домаќинства. Според пописот од 2021 година, бројот на домаќинства изнесува околу 600.000, додека на станови близу 840.000. Ова значи дека речиси 37% од изградените станови се празни. Во бројки, бројот на ненаселени стамбени објекти изнесува 307.000. Активистите за социјална правда и човекови права велат дека е срамно со толку празни живеалишта во Северна Македонија да има бездомници, особено кога еден дел од овие стамбени објекти се во сопственост на државата. Тука може да се наведи онаа втора заложба која што ја поднесов мисто 2017 година, да се направи регистер на движен и недвижен имот во државна сопственост. Затоа што има многу објекти, дали се тоа напуштени станови, куќи, дали се напуштени или фабрики, кои што не се користат и кои што на забот на времето пропаѓаат. Сето тоа може да се стави како дел од социјалната сфера, да може да се користи, за да може да едноставно се употреби за овој процес на ресоциализација и реинтеграција. Во Македонија никој не знае колку објекти во државна сопственост постојат, а се работи за десетици илјади објекти. Само најмалата општина Могила има над 200 објекти во државна сопственост кои не се евидентирани никаде и што се распаѓаат. Тоа е најосновниот хендикеп што и самата држава, самите да кажеме сопственици или тие што кои раководат со објектите не знаат со што се имаат. Тони Станковски од Сдруженијето Љубезност продолжува да им помага на бездомниците. Се радува со секој нивен успех. Меѓу програмите кои ги спроведува се и советувањата како да преживеат сами, но и како да штедат. Почнавме да работиме со 5 семејства, од кои што 3 беа бездомни семејства. И немаше тука меѓу нив, да кажеме, најголем успех имавме со семејство кое што е бездомно, кое што собирач на секундарни материјали, шишиња, и каде што мажот е неписмен. Значи, едноставно нема образование, основно, не знае да пишува, не знае да чита. Меѓутоа, беше соработлив во самиот процес. И собирајќи една џамбо вреќа со шишиња, од која што взимаше 250-300 денари, и соработувајќи во советодавно, слушајќи тоа што го правиме, тоа што им го кажуваме, нели, како совет, рекове, добро, колку ти се потребни денеска средства за да можеш да купиш храна, ми треба 200 денари. Добро, 50 денари ги ставаме на страна. Ги ставаме во плико на страна 50 денари и ги забораваме како да не постојат. Утре дента 2 вреќи собрал, 500 денари. Колку треба? Утре само 150 денари, имам нешто храна од вчера, не ми треба. Останатите пари ги ставаме на страна. Кога виде дека во пликото се собираат пари кои што не се големи, едноставно доби поттик уште повеќе да се ангажира. Место една вреќа во текот на денот почна 5 да ги собира. Да, и на тој начин се повеќе се собираа парите. За 6 месеци собравме, знаете ли колку? 2000 евра. И јас не можам да ги соберам 2000 евра за 6 месеци. 2000 евра собра тоа семејство. Најмногу ненаселени станови има во Скопје и тоа околу 60.000. Ова е 28% од вкупниот број на празни станови. Но ниту еден представник на градот Скопје не прифати да се појави на овој документарец со одговори како планираат да го решат проблемот со бездомниците. Не добивме одговор ниту од Министерството за труд и социјална политика како најповикувана за спроведување на социјалната правда. Околу 1000 лица без кров над глава се невидливи за институциите. Нивната надеж за живот е потпрена кај невладините организации и хуманите луѓе. Тие секојдневно живеат за да преживеат и се молат за малку топлина во оваа зима. Činjenica je da neko rešenje postoji, ali kao što možemo da vidimo, evidentno je da niko od nadležnih nije u stanju da se s tim problemom pozabavi. Sve vreme nekako provejava to ne znamo. Ne znamo tačan broj beskućnika, ne znamo koliko imamo objekata u državnom vlasništvu. Evo, seci me tu, ako znam i mogu da saznam. Kao da se bave nekim teškim hemijskim funkcijama ili nekim apstraktnim fizičkim eksperimentima. Mislim, nažalost, ovde se ne otkrivaju nikakve tajne crnih rupa, već se samo produbljuju socijalne crne rupe.
Lepo je čuti podatak da u Severnoj Makedoniji čak 95% stanovništva ima rešeno stambeno pitanje. To zaista ovako impozantno zvuči, mada je to slaba uteha ako ste onih ostalih 5%, a pogotovo ako ste beskućnik koji, kao što vidimo u prilogu, državu toliko ne zanimaju da mi ni ne znamo da li njih 300, 400 ili 1000 ili 1500, niko nije uspio da ih prebroji. I država bi svakako morala više da se uključi. Za početak bi mogao neko ispred države da pristane da priča u ovakvim nekim prilozima, jer kao što vidimo niko nije hteo da govori, ali nam ostaje neka uteha ili makar nada da kad već nisu hteli da pričaju, da će makar pogledati ovaj prilog i videti koliko ima divnih ljudi koji pomažu godinama svim ovim građanima i možda im to bude neka inspiracija da onda i oni nešto slično učine. Jeste zaista super, pošto postoje neki dobri ljudi, građani Severne Makedonije koji su voljni da pomognu ljudima u nevolji. Međutim, to samo negde znači da postoje neki nadležni koji sede na svom poslu i ne rade ono što treba da rade. Možda je rešenje da zaista puste te građane, ljude koji očigledno mnogo bolje rade taj posao od njih, da uđu u institucije i da se pozabave rešavanjem ovog problema. Ja ne bih da budem radikalna, neka ostave ove takozvane neradnike za svojim stolom, nek piju kafe i nek igraju soliter, ali makar nek neko uspe da reši ovaj problem. Kao i mnogo puta do sada, kada nema institucije koje će pomoći, dobri ljudi se organizuju i pružaju pomoć onima kojima je ona najpotrebnija. Da li će dobrota spasiti svet i zašto ipak ne? Pogledajte u sledećem prilogu. Kjo është streha e familjes Krasniqi. Megjithse, vështirë se mund të cilësohet e tillë. Familja shtatantarë jeton në këtë shtëpi, e cila nuk plotson as kushtet minimale për një jetesë të duhur. Kryefamiljari Naim Krasniqi ka rrëfyer se nuk kanë as truall as shtëpi të tyre, por banojnë me qera. Nuk e ka izolimin e mirë, mrena është këtë vllog që thënë si mykt, si myk e shtëpia është. Ai edhe çaj picat i mykrit mu edhe mos mu, më thonë, smundje kronike, mu e marrë se kret vllog, po shlam me ujë nuk e ka mirë, izolimi mirë. Gjatë mujve të me në social, i kam qëta social, me social, si qëta social si për marrë, nuk më ndel 10 ditë, 15 ditë, ma shumë pa hangër papi me thmi. Edhe Elizabeta Krasniqi ka treguar se kanë shumë të vështirë të jetojnë në kushte të tilla me 5 fëmijë. Valla gjendja shumë e vështira, më fëmijë me këqyra më burrin, me që jadë në nojna. Kushtet janë shumë vështira. Por, kushtet e rënda ekonomike nuk janë brenga vetme e kësaj familje. Pasi 2 nga 5 fëmijët vuajnë nga epilepsia, ndërsa njëri nga ta ka probleme me shikimin. Ndërkaq, edhe vetë prindrit kanë probleme shëndetësore, gjë që u pamundëson atyre të punojnë. Çdo 2-3 ditë e jam Prishtinë, në fushë Kosovë. Termine ka 3-4 herë, e kam të më thonë, çdo 2 ditë, jo për sheqerit, jo tensionit, jo veshkëve, operacion në kumbo, dhe më thonë, kamën, që jam për diabetit, për sheqerit, që 3 ditë edhe alo nuk ashtë më shëru, po do të besa me shku dhe në balon me pastru, po kam edhe me marrë një taksi, për shumë për në shku se me hisë, po i me hisë, po më kushtan gjithdo të ditë me shku me pastru. Kënina operacion më kanë thirë me i kurt nidhë që i kam, edhe të njerë kushtet, s'pi kam njerë kur qysh, që është për tensioni, për zemre, për veshke, për kombe më s'po më jasë me hisë. Shumë që ne kam 6 herë operacion, 2 fëmijë i kam me epilepsi, qike djallë 10 vjetë, 8 vjetë, një djallë e kam për syve nuk shë mirë, i kanë qitë do syze mi morë, s'po kam mundësi mi morë. Shoqata e cila kujdeset të ndërtoj strej për njerëzit në nevojë është jetimat e Ballkanit. Themeluesi saj Halil Kastrati ka thënë se kanë strehuar mbi 1500 familje në 6 vitet e fundit. Krejt kjo falë donatorëve njerëzve vullnetar brenda dhe jashtë vendit. Vetëm këtë vit, kjo shoqat ka dhuruar çelësat e 113 shtëpive, tek familjet që nuk kanë pasur strehë mbi kokë. Jetimat e Ballkanit kohën e fundit kanë memorandum bashkëpunimi me gjitha komunat dhe kërkesat adresohen nëpër komune.
pastaj ato listat vinë të neve dhe bëhet përzgjedhja familjeve që është në kushte. Si bëhet përzgjedhja e familjeve? Po, të neve primare nga vetë emri është që familja nëse është me fëmijë jetim bonjak, ajo përzgjedhet më njëherë sepse nuk ka një krye familjar që ta mirëmbajë ato, ose pastaj vjen familja nëse nuk janë jetima, po ka jo të aftë për punë, me smundje të ndryshme krye familjarët, vinë rradh ata kështu me radhë. Ndërkaq zëri romëve, ashkalimve dhe egjiptianëve në Kosovë është organizatë e cila kontribuon për përmirësimin e kushteve të banimit për komunitetet në vend. Violeta tha që nga kjo organizatë thotë që përmes programeve të tyre tentojnë të përmirësojnë banimin ekzistues, duke mos përjashtuar as komunitetet e tjera. Ajo ka shtuar se mungesa e shkollimit, punësimit të komuniteteve ndikon në gjendjen ekonomike të tyre, e rrjedhimisht edhe tek banimet me kushte minimale. Nga kjo organizat kanë thënë se në disa raste kanë gjetur përkrajen e institucioneve, duke thënë që përgjatë viteve të funksionimit kanë arritur të ndihmojnë 500 familje në përmirësim të kushteve. Megjithatë, nga kjo organizat thonë që shteti duhet të ketë program për nivelin strategjik për të zgjedhur këtë problem të theksuar. Zëri romëve, ashkalimve dhe egjiptianëve, aktivitetet e tyre i kanë shtrirë në komunat si Prizren, Gjakov, Fushkosov, pra në komunat në të cilat ka më tepër banor nga komunitetet. Ne si organizat kemi punu mjaft edhe në gjetjen e një zgjidhje të qëndrueshme, gjithmonë duke pasur një bashkëpunim shumë të mirë edhe me Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës. Si synim apo targeti projektit tonë në të ardhmen është edhe transformimi i vendbanimeve, për arsye se nevoja për këto lagje është mjaft e madhe që të jenë si pjesë urbane të qyteteve, kam fjallën për vendbanimet brenda qyteteve, të përfshihen në planet zhvillimore të komunave, si dhe të lejohet që ata në të ardhmen shtrirjen e shtëpive të tyre mos ta kenë vetëm horizontalisht, por të shkojnë edhe në objekte më të larta vertikalisht dhe prona atyre të ketë një vlerë ekuivalente me pronat e të tjerëve në pjesë tjera të qytetit. Kjo është një punë mjaft e madhe, është një sfidë në vete, por deri më tani jemi në bashkëpunim shumë të ngushtë edhe me komunën. Zyrtarja e lartë për programin e banimit në këtë organizat, Violeta Thaçi, ka kritikuar mungesën e databazës për të pasur të dhëna të sakta për personat e pastre, duke thënë që kjo ndikon drejt për drejt në realizimin e projekteve për këto komunitete. Shqetësim për gjendjen e të pastreve dhe familjeve të varfura në vend kanë shprehur edhe nga Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Bexhet Shala nga ky këshill ka thënë se Kosova nuk ka bërë përpjekje për të krijuar kushte për personat që nuk kanë stre. Ai ka shtuar se shteti fillimisht duhet të ketë të dhëna se sa është numri i personave që nuk kanë stre, derisa ka bërë krahasim në investimet që po bëhen për qendë ndacak e jo për të pastrehët. E kanë natën edhe për shtat dhe për hyrje të ndërtesave të ndryshme, por nuk kanë as të mundësi as të ushqejnë, as të pastrohen, as ta kenë një jetë pak shumë të rehatshme. Edhe për moshën që kanë, edhe për gjendjen që kanë. Është jo serioze në qytet si Prishtina, flasëm po edhe qytetet e tjera, që e kanë një buxhet mirë, e kanë një mundësi të mirë, nuk e kanë bërë asnjë përpjekje për strihimin e njerëzve të pastre, ndërka që kanë dhënë më shumë se 350.000 euro për të ndërtuar një strehimore për të vendosur qendë ndacak. Jo pse ata nuk duhet të trajtohen, mirë po dashka që këta të pastrehet, të bëjnë probleme, ta tërheqen me mendjen edhe të opinionit, po edhe gazetarëve, po edhe të shtetit, mënyrë që ata të ndërmarrin ndonjë masë për të strehuar. Të pastrihet vazhdojnë të jenë problemi pasgjidhur i shoqërisë kosovare, derisa shteti vazhdimisht kritikohet për mos ndërmarrje të hapave e mungesë strategjie për këtë problematikë. Vidimo da je situacija na Kosovu toliko loša da se ni ne zna koliko je loša. Znači ne postoji nikakav registar, ne postoji nikakva statistika koja će pokazati koliko je zapravo veličina ovog problema. I deluje kao da se nadležni uopšte ne bave ovim pitanjem. Srećom, pa tu postoje neke nevladine organizacije i razni donatori koji pomažu. Možemo samo zamislimo kakva bi bila situacija bez njih. Znači, u pitanju je jedna potpuna katastrofa. Deluje mi da se nadležni vode onom devizom ako ignorišeš problem, problem će verovatno nestati sam od sebe, ali nažalost svi znamo da to u ovom slučaju nije tako. Čuli smo da nadležni organi nemaju podatke o broju beskućnika, niti imaju strategiju za rješavanje ovog problema,
Ali moramo shvatiti institucije jer beskućnici njima nisu interesantni pre svega zato što ne plaćaju porez na imovinu jer je nemaju, račune za stan jer ga nemaju, porez na platu jer je nemaju, kao i zdravstveno osiguranje jer ga nemaju. Tako su nadležni odlučili da ovaj problem reše ignorisanjem. Srećom videli smo da ima i dobrih ljudi koji uspevaju da pomognu ovim ljudima i da taj problem bude nekako ublaženiji. Kao jedan od pretendenata za članstvo u Evropskoj uniji, Crna Gora ima mnogo izazova za prevazići. Jedan od njih je i problem beskućnika, koji nadležni ne samo da nisu rešili, već nisu ni počeli da rešavaju. Da je ovo hollywoodska praznična priča, ovi ljudi bi se radovali novoj godini. Ali za njih je to samo još jedan hladni zimski dan bez ogrijeva i sa 1000 nedaća, kakve poznaju samo oni koje su životne neprilike otjerale u oronule barake, haustore, na klupu. Njihovi snovi veliki su taman koliko jedan obrok, koliko želja da imaju prostor gdje ih vjetar i kiša ne mogu dohvatiti. Splet različitih sudbina sa težinom tereta koja se ne da uporediti. Ovo je priča o crnogorskoj stvarnosti. Smješten sam u baraku, to je stara pošta, nekada je bilo, 15 godina sam tu u tu baraku. Ja, majka i ova djeca druga gore što dolazu kod nas. Sestričine je ovo. No ta baraka je više sve je to otrulo, počelo da otpada, da curi voda. Znaš kako ono čovjek propadne i nismo imali gdje, ušli smo tu u tu baraku. I od tada nas niko nije dirao iz te barake. Niko, samo što je svake godine trulija. Vjetar je, ja mislim, će da je bači neđe onaj krov, curi unutra, sve to je naš, ne daj Bože, s nervozom svaki dan. Gdje ću, što ću li maza da nas zasvija, što ću, kako ću. Bila mi moja čerka, bile su moje 3 unučad. Verujte mi da nisam imali ni decama šta da dam da je to. Ali nisam došla kod kuhinje, jer nisam znala gde je. Pa smo išli ja i moja čerka po kante, pa smo skupili. Ovo mi je najteže, a ostalo ne. Samo da dam mojim unučadima da jedu. Sad, moja čerka otišla kući sa 3 dece, živi jako teško, a ja sam nemoćna da joj šaljem. Nemam ja odakle. Moja borba je samo da tome sinu bude dobro. Samo kad mi da bude njemu dobro, pa sve ostalo možemo pregrmeti. Kad smo dosta pregrmeli ovo, znači ovo je Bog njih, dobre žene, stvarno, pomogli su mi socijalno koliko su mogli iz Crvenog krsta. Sad doktor rekao, može, ne daj Bože da bude, može ono najgore, može ne znam. Ja ako može da prodavi bubre, kako može da se proda, samo njemu da ga njega spasi. Pa kako da vam kažem, bolje da sam mrtva nego da sam živa, se ne razumeli sad. Nema hvala. I što mi nam pomaže, ja sam zadovoljna i zahvalna, razumiješ. Da 250 sugrađana na margini svaki dan ima topli obrok, 5. godinu se brine udruženje Žene bara velikog srca, koje volonterski i uz pomoć donacija svako jutro otvara vrata onima kojima niko drugi nakon životnog brodoloma nije bacio pojas za spasavanje. Imamo trenutno oko 12 beskućnika koji su tu na spisku našem, koji dođu, eto, to im je jedini obrok. I njima, kao i ovim ostalim korisnicima narodne kuhinje. Obroci su obilni tako da im ostane od ručka, ostane im za poslije malo. Kvalitetni su obroci, ukusni, ima voća, ima kolača, ima proje, ima sve uz obrok ide to. Meso je svaki dan. Udruženje Velikog srca brine se da sugrađani koji jedva spajaju kraj sa krajem dobiju i odjeću, ogrijev, školski pribor za djecu i zdravstvenu njegu. Za praznike su im stigla pisma zahvalnosti.
U jednom od njih zapisana je i dječja želja. Brašno da majka može da napravi krofne. Pisma su mnogo teška. Čak neko dijete napiše samo da nas pozdravi. Ništa drugo, ništa neću, samo da pozdravi tete koje ih hrane. Eto. Ta pisma su najteža. Mi se maksimalno trudimo. Maksimalno se trudimo da proživljavamo svaki dan s ovim ljudima, jer svjesni smo činjenice da oni uglavnom osim nas nemaju nikog drugog. U Crnoj Gori ne postoji registar beskućnika. Mnogi su nevidljivi za institucije i prepušteni dobroj volji građana. Za neke javnost čuje tek kad osvane vijest u medijima poput one u kojoj se beskućnik pokuša ugrijati pa izgorio u požaru. Prvo sklonište za beskućnike bilo je u Podgorici uz podršku Ministarstva rada i socijalnog staranja. Nakon određenog perioda u ovom skloništu nijesmo imali bukvalno ni jedan slučaj koji je prihvatio da bude smješten i da bude korisnik ovog skloništa, tako da je sklonište samo po sebi prestalo sa radom. Međutim, mi smo i dalje ostali privrženi toj činjenici da mora država dati adekvatan odgovor na ovakva pitanja, pa smo u sklopu Doma za stara lica u saradnji sa UNDP-em od 2014. godine do 2017. godine otvorili prihvatilište za beskućnike. U prihvatilištu se beskućnicima nudi pored smještaja u ustanovu 3 obroka i užina, zatim primarna zdravstvena zaštita i rad sa radno-okupacionim terapeutima, psihosocijalna podrška. Radimo sa njima u cilju dalje inkluzije i vraćanja u društvo. Neki od njih napuste skloništa i vrate se da kažem normalnom životu, neki od njih postanu korisnici nekih od naših drugih ustanova kao što su domovi za stare i sl. Da biste našli utočište u prihvatilištu za beskućnike, potrebno je da budete državljanin Crne Gore bez imovine na svoje ime ili lice mlađe od 18 i starije od 67 godina koje se na teritoriji Crne Gore našlo u beskućništvu. Prijava se vrši preko lokalne socijalne službe. Imamo takozvani informacioni sistem gdje je dovoljan matični broj, odnosno jedan od ličnih dokumenata, obično lična karta, gdje se određenom licu koje boravi u Crnoj Gori imamo sve podatke, od podataka imovine, prihoda, pokretne imovine, nepokretne imovine, jer smo umreženi sa preko 10 institucija na državnom nivou, pa se podaci vuku sami po sebi. Lice nije potrebno da pribavlja dokumentaciju o sebi, što je veoma važno. Osim dokumentacije medicinske dokumentacije, za pribavljanje ove dokumentacije potrebna je i saglasnost, a i podrška socijalnog radnika, jer je potrebno da imaju potvrde da ne boluju zarazne bolesti, da mogu da borave u kolektivnom centru i sl. Prva žena nevladine organizacije Banka hrane, koja je 10 godina pomagala socijalno ugroženim građanima, kaže da je borba sa siromaštvom, u kojoj je beskućništvo najteži nivo, borba s vjetrenjačama, jer sistemskog rješenja nema. Koliko danas u Crnoj Gori imamo beskućnika je enigma. Kod nas se za beskućnike zna jedino ako se oni sami prijave u Centar za socijalni rad, što morate priznati da je čudno, jer vi samim ti kad ste došli u status beskućnika, vi ste malo u nekim problemima većim, bilo da je to neka trauma, bilo da je gubitak posla, bilo da su neke dublje stvari u pitanju, često se desi bolest, a naravno ima i devijantnih ponašanja. U svakom slučaju, baš je teško očekivati da ste toliko pribrani i da ste informisani, da znate gdje je Centar za socijalni rad i da odete da se prijavite kao beskućnik. Mi smo ih nalazili i u vozovima, i u holovima raznih zgrada. Čak smo našli i u gradskom toaletu 2 beskućnice koji su godinama živjeli tamo. Medojević kaže da su deceniju pokušavali da problem siromaštva učine vidljivim za institucije, da pokažu da stotine odraslih građana i djece na spavanje odlaze gladni.
mnogim beskućnicima koje smo nalazili širom Crne Gore i pomagali smo, ali nažalost to ne može biti dugoročno, odnosno ne može se riješiti problem beskućništva ni jednim dobrim srcem, makar to bilo i dobar čovjek ili nevladina organizacija ili društveno odgovorna kompanija. Prosto takav problem može da riješi jedino država. Crna Gora u 21. vijeku koja je na evropskom putu i koja, kažemo, teži ka tim vrijednostima koje nalazimo tamo, nema čak ni prenoćište za beskućnike, a ne da govorimo o skloništu za beskućnike. Dakle, mi apsolutno se ne bavimo beskućnicima niti odgovorno, niti sistematski, niti državno. Znači, naša javna politika nije uopšte ka tome. Mi nemamo ni zakonske regulative, mi nemamo strategiju da taj problem riješimo. Evropski parlament pozvao je države članice da problem beskućništva okončaju do 2030. godine. Hoćemo li mi, prije ulaska u Evropsku uniju, uspjeti sistemski da ih zbrinemo? Hoćemo li ih vidjeti iza punih potrošačkih korpi, u popisu stanovništva? Hoćemo li ih se sjetiti u kabini za glasanje? One koje se volonterizmom bore da im olakšaju život, imaju poruku za naše krojače socijalne politike. Da malo pogledaju te ljude, da ne zatvaraju oči pred njima. Da pogledaju ljude, da znaju, da imaju evidenciju ko su beskućnici. Ne možemo mi da ih tražimo. To treba država da radi. Mi znamo ko su, ali država ne radi ništa povodom toga. Svi mi nismo imali nekad. Možemo i da dođemo u toj situaciji da nemamo ništa, da i ja ista pokucam na ova vrata. Niko ne zna, život je kolo sreće. Delo je kao da nadležni u Crnoj Gori apsolutno nemaju pojma kakav problem imamo sa beskućnicima, kao da za njega nikada nisu ni čuli. Meni pada na pamet da bi bilo dobro, kao što političare nekada odvode u obilazak fabrika, bolnica, autoputeva, da tako ove nadležne slučajno odvedu baš na mesta na kojima znamo da žive beskućnici. Jer mi se čini da jedino onda, kada budu suočeni sa licem u lice sa problemom, neće moći da vrdaju i da kažu da nemaju pojma kako se i šta se dešava u Crnoj Gori. Dobro, ali jeste država bila proaktivna. Oni su otvorili sklonište. Sad druga stvar je što beskućnici nisu hteli da koriste usluge tog objekta. Sa druge strane, mislim, šta drugo država može da uradi? Nije valjda da će sad, ne daj Bože, državni službenici da izađu na ulice, da pričaju sa tim ljudima, da naprave nekakav registar i možda da im trajno reše problem. Nije to posao države. Da, kao što ne postoji ni registar, nadu ne uliva ni činjenica da ne postoji neka jasna strategija kako će ovaj problem da se reši. I čini se nekako kao da je ovo problem koji je nastao tipa prošle godine i da nadležni su tek krenuli da se suočavaju sa svim izazovima i da prosto su sve vreme u fazonu čekajte ljudi pa dajte nam malo vremena, ovo je veliki problem, moramo da vidimo kako ćemo da ga rešimo. Meni jedino nadu uliva činjenica da će ovaj problem možda rešiti ako ništa drugo isključivo i samo zbog svojih političkih interesa kao što je ulazak u Evropsku uniju, jer ukoliko polažemo nadu u empatiju i dobrotu nadležnih i institucija, mislim da je to jednako tome kao da verujemo u postojanje Deda Mraza. Više od 18.000 ljudi su kategorisani kao beskućnici koji žive na teritoriji Republike Srbije. Kako institucije i nadležni centri pomažu ovim ljudima i imali prostora za napredak, pogledajte u narednim minutima. Ljudi ne shvataju koliko ovo meni znači. To je spas, znate, kad se podivi. Znate, ono imati pa nemati. Radio sam celog života pošteno. I mučio sam se. Da nisu oni otvorili ovo u Nišu, ne bi bio živ. Ne bi imao gde. Ne bi imao gde. Gde bi spao? U kontejneru. Gde? To neću nikad sebi da dozvolim. Spasili su mi život. Ovo je svedočenje samo jednog čoveka, a prema popisu iz 2011. godine na teritoriji Republike Srbije ima 18.287 beskućnika. Na koji način im Centar za socijalni rad pruža pomoć i podršku, objašnjava nam Lidija Stanković.
Svi oni za koje mi imamo saznanje, koji se nama obrate, sa njima se individualno radi, jer svaki slučaj je slučaj za sebe. Prvo, kada dođu, pomognemo im da obezbede dokumentaciju, da bi mogli da na osnovu toga ostvare prava i socijalne zaštite. Pravo na novčanu socijalnu pomoć, na jednokratne, na besplatan obrok, na sva ona kumulativna prava koja proističu iz prava na novčanu socijalnu pomoć. Da se potrudimo da tu osobu smestimo privremeno negde. Govoreći o ovoj temi, neophodno je napraviti podelu na primarne i sekundarne beskućnike. Primarni su oni koji nemaju nikakav krov nad glavom i porodične brige i veze odavno su prekinute. Dok su sekundarni beskućnici oni ljudi koji žive u neadekvatnim i neuslovnim prostorima, a dospevaju na ulicu iz različitih razloga. Loše odluke i finansijske poteškoće samo su neki od problema beskućništva. 2018. na 2019. godinu desio se prelom trenutak neki u mom životu gdje sam ja imao neke finansijske poteškoće sa državom. Ostao sam bez oca 2005. godine, nažalost, i živeo sam sa majkom u stanu koje je bio vlasništvo moje majke i ja sam u prelomnom trenutku došao možda pogrešnu odluku neku doneo da probamo nekako da bi namirili svoje dugovanja, izmirili državu, da prodamo stan, da se nešto vidi, da se nađe, da se uzme neka možda manja nekretnina. Nesuglasice su preovladavale, hoće biti, neće biti, tako da je moja mama u jednom trenutku prevukla crtu i donala odluku da ode u gerontološkom centru u domu za starce. Ja sam probao da nađem svoj put dometa nekog, da krenem ka inostranstvu, da odem do Slovačke, nešto da probam da radim. Desio se, nažalost, peh u mom životu kada sam stigao u Slovačkoj, nakon odrađene vrlo uspešne obuke, imao sam poteškoće sa zdravstvom, gde sam pao u firmi i gazda firme je donio odluku da mora da me vrati za Srbiju, tako da vratio sam se u svoj rodni kraj, odakle potičem, gde sam krenuo ulicom. Iz noći u noći pokušavao sam da nađem neki mir negde, neko utočište. Verujte da je bilo jako teško. Tada je odbio ponudu Centra za socijalni rad da pređe u smeštaj odraslih i starijih lica sa intelektualnim i mentalnim teškoćama u blizini Niša, zbog loših uslova i već poljuljanog psihičkog stanja. Međutim, ukoliko se jednom odbije Centar za socijalni rad, na njihovu pomoć više se ne može računati. Od tog momenta do dana današnjeg ja sam boravio po železničkim stanicama, peronima železničke stanice, na hladnoćama, na temperaturi letnjoj od 30-40 stepeni kada može da se izdrži, na zimskoj temperaturi kada je bilo -10 i -15, jako teško, pogotovo u snabdevanju sa hranom, sa odećom, obućom, boreći se sam sa sobom. Kopao sam i rukama i nogama, verujte mi, da dođem do pristupa do Centra za socijalno. I uspeo sam u tome. I ja se još jednom zahvaljujem mojoj dragoj direktorki zamjenici Lidi Stanković, direktoru Zoranu Joviću, na svoj pomoći do dana današnjeg koju su mi pružili. Ja nijednog trenutka nisam bio odbijen za nijednu novčanu pomoć. Znači, koliko god su bili u mogućnosti i kad god su imali novca, oni su mi davali i pružali maksimalnu podršku da istrajem, da ne izgubim. A zdravlje mi je toliko, znači, ugroženo da ne mogu da vam opišem. Kada sam prvi put došao do Mare, ove divne ustanove, ove divne naše kuće, ovo je sada moja kuća, ovo je moj drugi dom. Ne mogu da vam opišem taj događaj kako sam se ja osjećao kada sam prvi put ušao ovde. Kada me hitna pomoć, sanitet hitne pomoći doveo i ušao u ustanovi Mara, srce mi je bilo toliko puno topline. Kad sam došao do toga da se zagrejem, da se prehranim, da se okupam, da se sredim, da dovedem sebe u neko malo normalno stanje koliko je to moguće. Prihvatilište za pružanje usluga zaštite Mara otvorilo je vrata svim ljudima kojima je dom potreban. Korisnici dolaze
u prihvatilište u skladu sa uputom Centra za socijalni rad. Naši stručni radnici iz prihvatilišta vrše prijemnu procenu i korisnika i krećemo sa obezbeđivanjem osnovnih životnih potreba za njih, bezbednog okruženja, a posle toga krećemo sa njima da radimo kad se napravi individualni plan podrške za svakog korisnika, krećemo sa njima da radimo na njihovom osnaživanju, na njihovom poboljšavanju socijalnih veština, a sve radi boljeg uključivanja u zajednicu kada budu napustili prihvatilište. Inače, usluga prihvatilište traje do 6 meseci, a donošenjem novog zakona taj period biće produžen do godinu dana. Pre prihvatilišta ova lica najčešće spavaju na autobuskim i železničkim stanicama, parkovima i klupama. I onda tuga, depresija, to sve, znate kako. I onda na železničkoj stanici sam bio 4,5-5 meseca. Korona zaključuje 11 sati, napolje budete do 3,5-4, minus 10, minus 15, što kaže. I onda uđite unutra i onda sam smršao, došao sam do 56 kg, 60. Kad su me lekari u železničkoj ambulanti vidjeli, tehničar ne kaže, čudo da si još živ. Nisam mogo da jedem. To je. Ne je poželao ni najgorim dušmanima. Svako pravi grešku u životu. Naš narod misli da je to, ne da kažem Bog nikome da dođe, da bude u moje kože. Da se to nigde ne želim nikom. Rekao sam, imam 53 godine. Mladi što dolaze od deca, zovu nas beskućnicima, klošarima. Znate kako ljudi vas izbjega, neće ni čašu vode da vam daje. Da nema svaka priča loš kraj, pokazuje i primer našeg sagovornika, koji je želeo da ostane anoniman. Ja sam od cijela radnica Olivera Živković i Mija su došla i kaže, Bogi, hoćeš u Maru? Prihvatilište, hoću. Sve sam se smrzu i imao sve to. Samo mi treba kreveti, da idem da spavam, da se spasim. Bilo mi je mnogo lepo i onda ljudi su me spasili. Ljudi ne shvatili koji su mi ljudi pomogli. Da li iz Centra za socijalni rad, i ovi ljudi ovdje u prihvatilištu. Pitanje o ovoj marginalizovanoj grupi poslali smo Ministarstvu za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, ali se oni pozivaju na nenadležnost. Podatke bi, kažu iz ministarstva, trebalo tražiti od svake lokalne zajednice pojedinačno. Vidjeli smo da se Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja proglasilo nenadležnim za ljude koji ne rade, nisu zaposleni, nisu borci, ali se bore za svoj socijalni status. Što je sve malo čudno, jer možda bi baš trebalo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja eventualno da se bavi radom, zapošljavanjem, boračkim i socijalnim pitanjima. Ali dobro, novi je ministar, novi su ljudi, možda su pod stresom, možda baš sad rešavaju svoj stambeni problem. Da, jeste jako loša vest što se Ministarstvo za rad i socijalu proglasilo nenadležnim. Međutim, dobra vest je da je Ministarstvo za ljudska i manjinska prava ipak uradilo nešto po prvi put na ovu temu. Organizovali su neku vrstu dijaloga svih aktera koji učestvuju u rešavanju ovog problema i to se dešava po prvi put i to je dobra stvar. I urađeno je po prvi put, što je isto zanimljivo da je sad tek urađeno po prvi put, veliko istraživanje o mentalnom zdravlju beskućnika koje je uradila organizacija PIN, gde se vidi da postoje ogromni problemi u samom sistemu, gde postoje ogromne rupe u sistemskom rešavanju ovog problema. Samo da uzmemo za primjer da za ličnu kartu svake osobe, svakog osobe koja je beskućnik, neophodno je da ta osoba prijavi prebivalište. A da bi prijavila prebivalište mora da ima neku adresu, a oni svi su beskućnici. Tako da nekako ispostavlja se da dosta toga se radi potpuno pogrešno. Umjesto da se sistem prilagođava osobama, osobe su prinuđene da se prilagođavaju sistemu, što je potpuno nelogično.
Kada bi samo na jedan dan i jednu noć osobe koje nemaju krov nad glavom i nadležni organi koji su zaduženi za pomaganje njima zamenili uloge, odnosno kada bi ovi drugi, recimo, prespavali u haustoru ili tražili hranu po kontejnerima, stvari bi se potpuno promenile. Verovatno na gore, možda bi i oni napravili neki reality od toga, tipa da su bogati se muče ili tako nešto. Tako da beskućnicima možda i bolje da im država ne pomaže, a videli smo srećom postoje ljudi koji imaju zaista i empatiju i veliko srce da pomognu tim ljudima u nevolji. Čuli smo od nekoliko osoba u ovom prilogu koje su nekada i završile na ulici da se to desilo zato što su doneli niz loših odluka. I sada je nekako verovatno vreme i za državu da ne donosi loše odluke kako bi im pomogla da se izvuku iz te situacije. I to ne bi trebalo da bude dobra volja države, već je to njena praktično obaveza. Šta se dešava kada su socijalni problemi identifikovani, ali zbog cenkanja sa odgovornošću nema ni naznaka rešenja? Ovo je priča koja nam dolazi iz Bosne i Hercegovine. Život u ruševinama mnogima nezamisliv, ali onima koji nemaju ništa jedini je moguć. Bolje im se ne nadaju. Vjerujte, nevjerovatno je zaživiti i ovakvim uslovima ovaj život me ovako doveo do oboljevanja. Evo, vidite gdje živim. Da li je ovo normalno za normalnog čovjeka? Ovdje se pokrivam ovim, ali sve je hladnije i hladnije. Identitet ne otkriva jer se do sada uvjerio da ljudi ne gledaju blagonaklonno na beskućnike, posebno poslodavci. Narušenog zdravlja živi ispod ljudskog dostojanstva. Ima dosta naroda koji se ne može priuštiti, koliko god da radi ne može, kamol za kirije ne može, znači to je katastrofa. Nerijetko je ono što je za druge otpad, beskućnicima hrana. U jednoj od 6 javnih kuhinja na području kantona Sarajevo, bez kojih sve veći broj siromašnih ne bi preživio, na kraju dana obrok mogu dobiti i oni nevidljivi za sistem. Bez krova nad glavom, iako nisu na spisku korisnika. Svaki dan pred kraj dolaze ovi koji nemaju karticu od Centra za socijalni rad, pa damo i njima obrok, oni ako donesu posudu, mi im damo im sve što i ovim drugim. Uvijek ima, nije nikada nema za neko. Kada ulicu zamijene prihvatilištem, tek tada budu svjesni uslova u kojima su živjeli do tada. Dijete sam ulice, tako da, hajmo reći, ovo mi je drugi put da dođem ovdje. Hajmo reći da je puno bolje u zatvorenom prostoru nego na otvorenom spavati. Život na ulici, šta ja znam, to je burni život. Sad imaš da jedeš, sad nemaš, sad se pokrivaš najlonom na klupi, kartonom, sad si u nekom zatvorenom prostoru, sad si na livadi. Neki od njih, zaboravljeni od svih i bolesni, ovdje se prvi put osjećaju kao ljudi. Evo ove lijekove trošim za srce, pritisak i kalcijum. Pijem ujutru navečer. Život na ulici naučio ih je da od gladi više boli ljudska oholost i bezosjećajnost. Vidi, gdje spava. Gledaj gdje živi. Gadljivo. A u stvari umjesto da nam pomognu. Ovo mi se dešavalo nekad da nemam danima da obrok, a evo sad ovdje imam. Prihvatilište u Sarajevu za 11 beskućnika zaboravljenih od svih jedini je spas. Smještaj i topli obrok nije jedino što im ova ustanova pruža. Mnogima od njih važnije je vraćanje izgubljenog dostojanstva.
Ljudima je najbitnije, odmah kad dođu ovdje budu higijenski obrađeni, okupani, nahranjeni, najbitnije je taj topli obrok. Najčešće odmah iznalazimo terapiju sa nadležnim socijalnim radnikom sa područja općine, ako ima zdravstvenu knjižicu, ako postoji kakva terapija. Zaista ljudima to puno znači. Psihološka i socijalna podrška, jer su ljudi najčešće odbačeni bili u cijeli život. Zakonski definisano trajanje njihovog boravka je 21 dan, iako mnogima ova ustanova pri gerontološkom centru pruža utočište znatno duže, zavisno od individualnih potreba, posebno u zimskom periodu, kada se padom temperatura povećava broj korisnika. Osobe su najčešće u starijoj životnoj dobi, iako nekad imamo prijeme, ali i mladih majki sa djecom, trudnica, maloljetnih osoba, znači sve u zavisnosti. Jedina su kontraindikacija psihijatrijska i zarazna oboljenja. Beskućnici se u prihvatilište smještaju preko centara za socijalni rad. Svaki od njih posebna je priča. Nemojmo zaboraviti da se radi o osobama koje su posljednjih godina prodale imovinu, pokretnu ili nepokretnu. Stanove primjera rade. Koje su napustile svoje porodice, imaju svoju djecu i jednostavno zbog konflikta u porodici, poremećenih bračnih i poročnih odnosa i neke vrste ovisnosti izašli na ulice i žive na ulicama kantona Sarajeva. Evropski sud za ljudska prava inzistira na tome da država mora poštivati volju osobe ako ne želi da bude upućena na smještaj u neku od ovih ustanova, da to ne možemo raditi mimo njene volje. Rješavanje problema beskućnika nije u nadležnosti države, nego entiteta i kantona. Zato jedinstvenog pristupa nema, kao ni registra koliko zapravo osoba na ulicama spava pod vedrim nebom. Oni su za sistem nevidljivi. Kad brojite ovaj broj u većim gradovima, to možda stotine ljudi u svim većim gradovima, mislim da taj broj još uvijek nije tako vidljiv kao što je recimo vidljiv veći u regiji, u Hrvatskoj, u većim gradovima u regiji, ne govorimo o zapadnoj Evropi. Ako govorimo o nekakvim zvaničnim evidencijama beskućnika, mislim da ćemo ih teško imati sve dok tu kategoriju ne budemo imali kao posebnu kategoriju jasno definisano u zakonu. Ono što bi nama bilo u stvari potrebno je ta socijalna karta u lokalnim zajednicama na temelju koje bismo utvrđivali potrebe i samim tim mogli kreirati mjere. Bosna i Hercegovina nema dovoljno spremnosti za rješavanje problema beskućnika. Apsurdno da novca ima. Imate fond koji možemo koristiti, koji naravno nismo iskoristili, znači jer je vezan upravo za socijalna prava. To je Evropski socijalni fond plus SF koji je od 21. do 27. donio na nivou Evropske unije. On je vrijedan 99,3 milijarde. Nažalost, sistemski mi nismo socijalno osjetljivo društvo iz prostog razloga što nismo regulirali sve ono što trebamo regulirati za sve dijelove stanovništva koji upadaju u određenu dimenziju socijalne ugroženosti. Dakle, ta osoba ostaje bez adrese. Onog trenutka kad ostaje bez mjesta prebivališta, ona ostaje bez ličnog dokumenta. Onog trenutka kad ostane bez ličnog dokumenta, ona ostaje bez statusa građanina. Bosna i Hercegovina je ratifikovala revidiranu Evropsku socijalnu povelju kojom se obavezala da će stambeno zbrinjavati građane i uticati na smanjenje siromaštva. Samo 2021. godine prema zvaničnim podacima više od 410.000 punoljetnih osoba koristilo je različite vidove socijalne pomoći. Iskustvo uči, sit gladnom ne vjeruje. Zanimljivo je da u Bosni i Hercegovini također imamo taj trend da ljudi nisu atraktivni za državu ukoliko nemaju neki porez da joj plaćaju. Znači, ako nemate nekretninu u svom posjedu, vi ne zaslužujete ni da imate status građanina. Tako to gledaju nadležni organi. Da stvar bude još gora, beskućnici također nisu previše atraktivni ni za neke predizborne kampanje i za te političke svrhe, tako da, nažalost, morat ćemo još dosta izgleda da čekamo da prođe vremena da se političari pozabave zaista ovim problemom.
Nekako smo na ovim prostorima navikli kada postoji neki problem da slušamo da se taj problem ne rešava jer novca nema. I to je neki argument koji prihvatamo jer zvuči logično. Međutim, u ovom prilogu smo videli jednu potpuno obrnutu situaciju. Ovde novca ima, čuli smo da postoji taj jedan fond, ali se taj novac ne koristi. Pa sam onda gledajući ovaj prilog pokušavao da zamislim kako bi zvučalo opravdanje nekog zaposlenog u nekoj instituciji ko ne reaguje, a ima odakle da reaguje. Šta on kaže? Ljudi, ja bih prvi pomogao tim ljudima, ali odakle kad novca ima? Tako je, to je još jedan od apsurda u Bosni i Hercegovini. Dakle, postoji neki novac, ali on ne može da se potroši i sad izgleda da bez obzira što postoji taj novac koji bi mogao se nameni beskućnicima, izgleda da nema dovoljno novca kojim bi mogla da se plati nadležna socijalna služba da izradi registar beskućnika, zatim nema dovoljno novca za poslanike koji bi izglasali zakon koji bi prepoznao uopšte beskućnike kao socijalnu kategoriju, a takođe izgleda da nema ni dovoljno novca da se plati država, da prestane da prebacuje odgovornost na kantone. Dakle, nije ovde problem siromaštvo beskućnika, ovde je problem siromaštvo države. Bila je to još jedna emisija projekta Regionalni Robin Hood. Pišite nam na office@nvo35mm.com ili skinite aplikaciju e-Robin sa Google Play ili Apple Store-a i prijavite vaš problem našem timu. I neka se vaša priča čuje. Do ponovnog gledanja.